Poštovani gledatelji, na Kosovu se danas ne priča previše o natalitetu, a nekad je to bila glavna tema. Čak je bilo insinuacija da Albanci koriste demografski rast kao političko oružje da bi majorizirali Srbe. Ipak sve u svemu, Kosovo nikada nije prešlo 2 milijuna stanovnika, a neki nepouzdani podaci govore o usporavanju demografskog rasta. Pa što kaže anketa sa studentima? Koliko biste imali djece? Samo jedno, njih samo troje ispitanih. Dvoje želi većina, njih 40. Troje 30, a više od troje skoro četvrtina, 23 studenata. Četvero nije odgovorilo. Kakva budućnost čeka tu djecu? Guverner Narodne banke Kosova uvjeren je da će biti dobra i stabilna. To mu je i posao da tako misli. Pa kolika bi bila prosječna plaća na Kosovu? Pa, poga me sa to, na Kosovo što dikon bi trećin euro. Taš, caktuot ka njerë dhe poga minimale, që për disa arsye është mirë më caktu poga minimale, për disa arsye nuk e di ka njerë mund me i qenë edhe penges për luftimin e informalitetit dhe qështit tjera në gjashme. Mirë po, realisht, nëse referohen trendet e theksova dhe maheret, Kosovë është pozitive që poga, vazhdimësi poga të punësumve, është ngritë. Koliki je vaš budžetski deficit godišnje u proseku? Kosova ka tregu në qëndrushmëri makrofiskale. Viteve të fundit, deficiti budgjetuar nuk e ka kalu 2%, ose rrët 2%, ka mujtë me qenë maj vogël se 2%, dhe prandaj është mojtë mrena parametrave të kontrolum. Je to najbolje od svih zemalja u ovoj regiji? Se përket deficitit budgjetuara, se përket borçit publik, konsumovat që ndronë ma misët gjitha venet e regionet. A koliko vam je vanjski dug, koliko ste zaduženi? Borçi publik është të olt, jemi duke ngritur mënyrë graduale, po të kujdesh me nivelin e borçit publik, dhe aktualisht borçi publik sillet dikon aty rreth 14% në raport me GDP-n. Dobro, a u novcu je to koliko? To je... Total dikon është rreth 900 milion euro. Mnogi se iznenade što je na Kosovu službena valuta euro. Nerazvijena mlada država, a već ima evropski novac. Istina, u nekim općinama uzet će vam i srbijanske dinare, a posvuda britanske funte i švicarske franke, jer dolaze izvana, iz dijaspore. Tko garantira za euro na Kosovu? Na euro ne kemi adoptue njët njanshme, do të thotë e kemi marrë si valutë, nuk kemi ven që i takojmë eurozonës, është të rastin gjajshme edhe molizi, dhe na gjitha do të thotë rezervat që i mojmë në valutë euro, kohën disa valuta tjera, mjetët i investojmë në tregjet financiare të eurozonës, kemi politikë mjaftë konservativën këtë drejtim, kryesisht punojmë me vendet e bashkimit evropian edhe me institucionet që kanë rangin të lartë kreditorë. Thotë, ne e kemi 100%, dhe më thonë, gjithë shkatë, përveç që kohëve të fundit është futë, sidomos kja paroja elektronike dhe shërbimet elektronike, dhe thotë, me gjithatë baza është në euro. Jedan smo dan proveli u Đakovi, Đakovici. Za vrijeme sukoba sa Srbijom, Albanci su imali paralelne, zapravo ilegalne škole, bolnice, a ova je bila rodilište, pa se prije 15-20 godina u njoj rodilo najviše albanske djece iz raznih mjesta na Kosovu, a piše im rođeni u Đakovici. Đakovica ima i prvu ženu gradonačelnicu, bivšu potpredsjednicu vlade, školovanu u Americi, majku dvoje djece, maratonku, puca od energije. If you had a chance and funds and vision and support to transform Đakova in a city of your dreams, what would that city look like in Europe, in United States? Tell me one city that you think that Đakova might be? Đakova would be like, this is a very nice actually question in terms of sends you to the La La La, La Wonderland. it will be a typical European city, something similar to cities that are in Western Europe, of course,
be that Germany or Switzerland, with women component, maybe Sweden and Norway. It will have its, it will have its own airport. And the Czechia? What will happen with the Czechia? Well, but they have it as well. Most of the cities in Europe have their the old part of town, which is in cobblestones and, you know, with old buildings that are definitely much better preserved than the one that we preserve here in the Balkans. So it will have its own small airport that you can operate different cheap airlines, those flights that you have throughout. And we Jakovars are known as stingy, so we don't like to pay too much, but we like to take the value for the money. It would have its industrial zone with different companies from all over producing here, not huge corporation, but those small with very cutting-edge technology, creative. It will have the developed old part of town with the combination of new and old, with creative solutions for the youngsters. It will definitely be a city of youngsters with its university and modern campus, the one that we are jointly with the Ministry of Education working, but again, as you mentioned, limited funds, limited capacity to develop faster. And it will be also a very clean city because it would have the wastewater in the best way possible, including the three rivers that they run through the city of Jakova or the town of Jakova and villages as well. It will also be very developed in agriculture and outdoor activities. Za svoj rad i uspjehe dobila je mnoge nagrade i priznanja, kako biva na Balkanu, više međunarodnih nego domaćih. As a result of our work with a project on transparency and anti-corruption, we were declared by the end of the first year of governance, to end of 2014, as the best municipality for transparency. In 2015, we won another award for the most transparent municipality in public procurement. And also, we won this year an award on a municipality that it actually, in expanding the services to its citizens, as the best, most performing. And the most recent one, which is also something that for us it was very valuable, as a part of a Swiss project, another one, Demos, for local governance. Out of 17 municipalities that this organization works with, in out of 5 categories for evaluation, in 4 we were the absolute winner. And yourself, you were proclaimed the woman of the year, the person of the year in competition with how many men? With, well, there are 38 municipalities in Kosovo, out of which 17 are part of this project. Out of 17, I was the best in terms of the performance. So that shows that women are capable of much more than they've got credit for in this society. So yes, 16 machos, they lost the battle. 16 machos behind me. You organize a marathon. Are you a marathon runner yourself? Yes, I am. Actually, I run. I started running, to be honest, in more intensive ways since I've delivered my second son. I have 2 boys. One is 11, the other one is 5. After delivering the first one, this was a time when I was Minister of Trade and Industry. In 2012, I delivered him in 2011. In 2012, I started exercising. And then I started running. Then last year, I started running with a group that is very committed to running, that we wake up at 5:15 and go running 5:55. So it's a well-known organization than now. And we run from 8 to 10 or 12 kilometers every morning. Stalno smo na Kosovu sretali mlade ljude koji znaju što žele. Evo, među ovim studentima u Peći, slučajnim odabirom, dobijete ovakvu priču. You do speak English? I do speak English perfectly. Excellent. Where did you learn? I learned it more in school, TV, movies, something like that. Very well. Yeah. And what do you study? I study computer science in Pristina. It's more about cybersecurity. And yeah, these days it's more looked after that. And yeah, we're looking forward to that. So if there is some virus, you react and you eliminate the virus. We work as a company. Example, some other company calls us, or bank credit cards, bank, like, you know, hackers, they steal it and something like that. You know, we have to test their security, and after we have to make it more secure. While you're studying, do you work at the same time? Yes, I work at the same time, but we have to learn more and more because, you know, you never stop learning. And so you have to be better and better, so you don't have to make mistakes after that, and yeah.
Who taught you to speak like that? You have to learn more and more. You have to get better and better. Where did you read that? Me? I don't know. More, I like watching movies a lot, like in the afternoon, yeah, when I have nothing to do, when I have free time. So why not? It's good. I like English. And you like American movies? I like, I always watch American movies, like all kinds of, like drama, horror, and action and everything. Do you believe in the message of these movies? Because in the American movies, if you work hard, you always succeed. Do you believe life is like that, that yeah. if you work hard? In some type of way, I get motivated by that, you know? Because every movie has a message in the end. And like, I like the movies when, I mean, the actor is having a tough time through life, and after he succeeded in the end, that's why I get motivated. Like, wow, he did it. Why can't I can do it too, you know? And that's why I watch these movies, to get motivated. Međutim, kada probate ta razmišljenja statistički prikazati, brojke se baš ne slažu s pojedinačnim primjerima. Od 100 studenata u Prištini, 60 bi najradije radilo u državnoj službi, a još 16 u javnom poduzeću. Od privatnika u privatnoj firmi samo petero, a u vlastitoj tvrtki još 15. Nije impresivno. In the future, what job would you like to have in a private company, in your own company, in a state company? I would like to be in a public firm. Hospital? Yes, hospital. But I wouldn't like to have my own business because it's a really hard job, I think. How do you judge the economic situation in Kosovo compared with, I don't know what, with the neighbors? Is it bad? Yeah. I just signed there in the test that it's a politician's problem. For example, yesterday I was in the taxi, and the taxi was the Magister of Economics, and I was really shocked. And he was just telling his story, and somehow my hopes were just lost, you know? And I was just about to cry, but he was very, you know, he wished me luck and he said, don't lose hope, it will be better for you, for us it's over. And yeah, I think it's all politicians' problem. Did you ever think that the Magister of Economy, working as a taxi driver, making 20 euros a day, is not an excellent Magister of Economy? If you cannot make anything else than a taxi. No, he was, but he wasn't just... Nobody knew him, and he was really smart while he was talking. He was very communicative, and he knew a lot of things about... Yeah, and I just asked him a lot of questions. He was really good, you know? But he just said that old people that haven't finished university has gone in a very many places, and he met... Master of Economics was a taxis, because... I don't know. Na Kosovu, već smo rekli, poljoprivredna proizvodnja se prvo srozala, ali se postupno vraća. Ide se na skuplje i profitabilnije kulture, a nakon puno godina sadi se i duhan. Obnovljena je i tvornica cigareta u Gnjilanu. Za sad se još ne prodaju u Evropi, ali je zaista hrabar potez ovog gospodina u vrijeme kada se po ovoj regiji gase ili sele tvornice cigareta. Reklamiranje cigareta posuda je strogo zabranjeno, ali ovo je priča ekonomska, jer u Evropi i na Balkanu postoji trend ukidanja tvornica cigareta, a vi ste upravo otvorili. Ušli smo u tu priču snažno sa idejom da napravimo brend koji će da vrati reputaciju nekad te fabrike duvana koje je po meni, po mojej informaciji, bila treća po veličini u bivšoj Jugoslaviji. I onda smo tu uložili mnogo novca, truda i energije i došli smo do priče da smo napravili proizvod koji će biti isključivo namenjen samo izvozu. Vaša ideja s tvornicom duhana
je da to bude na velika ekspanzija i da se zaposli, sam li dobro čuo, 22.000 ljudi u sadnji duhana. Tačno, mi imamo projekat koji je sponzoriran od nas, na koji ćemo mi narednih 4 godina direktno i indirektno zapošljiti 22.000 ljudi. Od toga, negde oko 2.000 ljudi će biti direktno u proizvodnji, a 20.000 ljudi će biti farmeri koji su svoje vreme radili i gajili duhane, jer vrsta duhana, shodno klimi koji ima Kosovo, je takva da se može prodati svuda u svijetu. I ja kažem uvek, znači, mi gađamo uvek iste poljoprivredne proizvode, znači, koji nama daju 200 do 300 eura prihoda po hektaru. Duhan, ako se dobro kalkuliše, dakle, pšenica i kukuruz je 300 eura. Jeste. Ako napravimo dobru analizu, ako nađemo pravu sortu duhana, preko nas fabrike duhana, mi možemo da garantujemo da će prihod biti iznad 2000 eura. U ovoj tvornici u Gnjilanu doznali smo da se nijedna cigareta ne pravi od jedne vrste duhana, nego se svi miješaju i oni su po raznim cijenama. Evo recimo, ova je euro i 20, dolazi iz Albanije i iz Bugarske. Pa je ovaj turski već skuplji, on je cijela 3 eura po kilogramu. Onda ovaj iz Indije 3,5 eura, pa onda ovaj iz Albanije raste na 4, iz Hrvatske su skuplji 4,5 i 5 eura. Ali najskuplji je ovaj. Iz Albanije, taj je 8 eura. 8 eura, toga možete slomiti, napravite set od jednog centa. Međutim, ako ga pomiješate, on neće biti izgubljen. Postoje eksperti koji točno određuju taj ukus, miris, flavor, što se kaže. Jedino pazite da vam ne ostane ovo drvo, jer to drvo je onaj panj u cigareti od koga svi pušači polude od nesreće. E sad, kako smo popušili, red je nešto pojesti i popričati o kosovskoj gastronomiji, koja uopće nije loša, nije ekstravagantna, ali je raznovrsna, riječju balkanska. Ovoga se sjećam iz Makedonije da pogledam, naravno, ajvar, rotkvice, što je ovo? Ovo je dips. Da se moči nešto. Ili ćeš ljuto sa ljutom paprikom, ili peršun. E, sad ovo je već dekorirano. Ovo je, ne, ovo je mešana salata. Bili, obični grah koji mi kuvamo ovde i onda zbog raznovrsnosti salate, to je taj grah. Onda ima zelena salata, ima pras, ima celer, ima krastavac. Ima šargarepa, mrkva. Vi to kažete na albanskom karot. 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 Da. Mrkva. Mrkva. Da. Ima i ovaj kupus crveni. Ima tu raznih čakonija, mesa, suhog mesa, pita, pitaca, u raznim oblicima, uz puno salata. Možda ovo niste znali. Svuda po Balkanu kupite neku životinju, janje, na primjer, i odnesete kod pekara da vam ga ispeče. E, na Kosovu vi suđuku, meso, sušite doma, a onda odnesete pekaru i on vam u somunu, u kruhu, ispeče tu suđuku. I nosite je vruću doma, kao i ove druge tave, gdje žene, kada nisu mogle stići od poslova drugih koje su imale, one bi odnijele pekaru i vruća tava bi dočekala muža. E sad, za večeru treba se ponašati bezalkoholno, zbog ranog sutrašnjeg ustajanja. Treba popiti nešto iz davnina. Evo jedna od rijetkih slastičarnica gdje se to piće još pravi. Na Kosovu se stalno miješaju tradicionalno i suvremeno, nekako usklađeno. I to počinje i u gastronomiji. U supermodernom restoranu dobit ćete za početak bozu iz obližnje slastičarnice. To je jedno staro piće koje su propagirali svuda po ex-Jugoslaviji albanski slastičari. Kad popijete,
To je nešto kao ruski kvas. A zapravo, u stara vremena, to je bila zamjena za pivu. Nije alkoholno, a možete ga još razblažiti. Uzmete običnu limunadu i pomiješate sa bozom i onda dobijete ono što se zove špricer. To je blaže, osvježavajuće, izvanredno. A onda nakon boze i špricera vi možete dobiti na usijanom kamenu biftek koji sami pripremate, dakle nešto što je očito stiglo od nedavno, što nije bila ovdašnja tradicija. Na Balkanu, ali i u svijetu, grad koji je veoma star ima puno imena kroz povijest. Pa je Prizren počeo sa Teranda, Prizdrijana, Peneropolis, Prezeren, Prizma, Prizrenum, Presarin, Prisareno, Prizirendi, Pirzerin, Prezern, Prezdin, Prizdren, Pruzrenin, Zorin, Zerin, Zeren, Torzerin, Perserin, Prizrend, Pesren i tako dalje, kaže se u ovoj brošuri, koji je napravio jedan mladi grafički dizajner, diplomirao u Zagrebu, ali je živa enciklopedija za svoj grad. Prizren je još čutet dimi vječar, prpljot me historije, počka duet odini, gjeja kryesore që ka duhet të dini për Prizrenin është se Prizreni gjendet 1000 km larg Stambollit dhe 1000 km larg Venedikut. Dy qyteteve që kanë qenë super fuqit kohës dhe kanë ndiku jashtëzakonisht shumë në kulturën e qytetit. Kanë ndiku në gjuhrat që cilat fliten në qytet. Prizreni është qytet me 4 gjuhë zyrtare. Gjuhë zyrtare gjuhën Shqipe, gjuhën Turke, gjuhën bosnjake dhe gjuhën sërbe. Pastaj, përveç tyre gjuhëve, fliten edhe gjuhë tjera në qytet. Do të thonë, një pasuri e jashtëzakonshme gjuhësore është në Prizren. Pastaj, është ndikimi i këtyne dy kulturave është mund të shihet edhe në gjellëna, në veshje popullore dhe gjithsesi në arkitektur. Këtu, mbrapa me, mund të shihni xhamin e Sinan Pashës, objektin më të famshëm të këtij qytetit, i cili është ndërtuar në vitin 1615 prej një nxënësi të arkitektit të famshëm të Mimar Sinanit. Është e famshme, unë e kam lexuar në enciklopedinë e Jugosllavisë, që është objekti më i rëndësishëm i kulturës osmane prej shekullit 17 në gadishullin e Ballkanit. Još je tu pravoslavnih crkvi i hramova, kao što je Svetoga Đorđa, pa kapela Svetoga Nikole, a pod zaštitom UNESCO-a je crkva Bogorodice Ljiviške iz 14. stoljeća. Pogled s vrha minareta u Prizrenu otkriva sve zanimljivosti ovoga povijesnog grada. I još su nam pričali o ovoj rijeci Bistrici, koja izvire ispod Šar planine, pa ide u Bijeli Drim, koji se spaja sa Crnim Drimom, koji izvire iz Ohridskog jezera, pa zajedno čine Drim, čiji se jedan manji krak uljeva u more u Albaniji, a drugi veći u rijeku Bojanu, kod Ulcinja i ulazi u crnogorski dio Jadrana. Ako sam dobro zapamtio, a bili smo na svim tim mjestima. Prizren ima i sve bolji festival dokumentarnog filma. Unë mendoj që qyteti ose qytetarët janë mjaft kënaqur me atë se çka sjell festivali, natyrisht ka pak
rezistencë, po jo prej qytetarve, po në shumicën e rasteve prej pushtetarve, mund të që kështu komunës, po jo në aspektin që ne, pse ju kemi dhënë 5 hapsira ku ata shfaqin filma, në vend se të shitet bozu, se që bapu, se diçka tjetër, po ma shumë në te se ne mendojmë që qytetin në fakt ose pushtetin nuk e kupton dhe në fund se çka sjell ky festival. Dhe mund ta ilustrojmë me një fakt të vogël. Ne kemi pas një hulumtim prej një instituti për aspektin ekonomik të festivalit, i cili në fakt sjell rezultate që festivali i sjell ekonomisë qytetit edhe të Kosovës rreth 4.2 milion euro çdo vit. Dhe në vend se ky qytet ta shfrytëzoj atë dhe ta suportoj festivalin më shumë, faktikisht ne nuk jemi të kënaqur deri në fund me atë se sa pushteti, sidomos pushteti lokal, suporton festivalin. Bëjmë anketa çdo vit dhe kemi një numër pak a shumë cakt, i cili tregon se rreth 50.000 njerëz kalojnë nëpër festival çdo vit. I to je bilo sve u idućoj posljednjoj emisiji o Kosovu, što je razlika između Gega i Toska. Isti jezik ili nijanse? Kako se čuva povijest ratnog stradanja? Još o usponu kulture na Kosovu, život u sjevernom dijelu Mitrovice, Duo Lipa, otac i kći i naš zaključak. Kakve su kosovske perspektive? Poštovani gledatelji, doviđenja.